Sim, da profesora Sanjina Efendiju Musu memoram putinu predstavljam, pošto je svima već uveliko poznat. Rekao samo da će večeras predavati na temu za postavljenu sunetu. Budemo. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu minas sadiqin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovana braćo i cijenjene sestre, hvala Allahu dželešanu, ova manifestacija ne uništila. Da vam pomislim, mnogo ljudi otišlo, neće večeras biti posjetilo, opet vidim preko 100 ljudi ovdje, alhamdulillah. I ne li bi se kazati da je ovo najkonstantnija, najpermanentnija aktivnost bošnjačke dijaspore, koja je skoro već 2 godine u kontinuitetu bez prekida se odvija. Imali smo jake konferencije, bile su nekad jake utakmice, bila je pjesma Eurovizije, čini mi se, bio je neki još praznici u Laobi, ko što vi kažete, o dvojezičnost, u Laobu praznik, to sam učio. Međutim, alhamdulillah, posjeta je uvijek na nivou. S druge strane, mi je žao što nema još više kao što inače bilo prisutni, jer želim kazati nešto što smatram da je dosta nepoznato u našem narodu, kod džematlija, kod ljudi koji su, da kažem, svoj život posvijetili Allahovoj vjeri. Upravo je to tema večerašnja, zapostavljeni ili zaboravljeni sunneti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nekada budu zapostavljeni, ljudi ih znaju ili su zapostavili, nekada budu zaboravljeni, ne znaju ili su znali pa zaboravili. Ima ih dosta. Ja sam svojevremeno govorio da temu sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kazat ću ukratko da je to drugi izvor islama, drugi izvor naše vjere. Kažu da je to praktični tumač Kur'ana, sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je radio, govorio, šutnjom odobrio. Allah dželle šanuhu kaže stedu billah, wa in kuntum tuhibbuna Allah, kul in kuntum tuhibbuna Allah. Reci ako vi Allaha volite, reci Muhammede, fattabi'uni, mene slijedite, fejuhbibkumullah, pa će Allah vas zavoljeti, vajakfir lekum zunubekum, i grijehe će vam oprostiti, vallahu gafur rahim, Allah je onaj koji prašta i koji je milosti. Suneti nisu farzi. Neko kaže ja se borim za sunnet. Dobro je to i lijepo je to. Ja se borim za farze prvenstveno. Jer u našem narodu čini mi se da 97% ljudi ne klanja namaz, bez fakat namaz. I borimo se za farze, da oživimo prije svega namaz. A i suneti koji se ožive, to je veliki hajr kod gospodara svih svjetova. Onaj ko oživi makar jedan sunet, Muhammed alejhi salatu wa salam, imaće neprocjenjivu nagradu kod Allaha dželešan. Ja bih volio da večeras oživimo u našim životima, u našim praksima, makar jedan sunnet od ovoga što ću spomenuti, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je sunnet Muhammed alejhi selam u našem narodu bio zamro. U vrijeme ekspanzije komunizma automatski se desila krajnost druga, da je sunnet Muhammed alejhi selam zamro. Zanimljivo je opet da od suneta koji su ostali u našem narodu tada jeste kod Ada Arapa poznati Al-Hitan. A naš narod to zvao sunnet ili sunnečenje, odnosno obrazivanje muške djece. Hvala Allahu dželešanu, u zadnje vrijeme oživilo se dosta suneta. Kao što je recimo akika, klanje kurbana povodom rođenja djeteta. Kao što je recimo klanjanje tahijetul mežida. Vidim da dosta džematlija u Beču, velika većina klanja tahijetul mežida. Ću nešto kasnije o tome. Neću duljiti večeras, ali pokušat ću da svaka rečenica bude pouka. Kad govorimo o zapostavljenim ili zaboravljenim sunnetima Muhammeda alejhi selam, s nekoliko strana ću tome priči. Sa strane zikra, sa strane namaza, sa strane Kur'ana, učenja Kur'ana, sa strane higijene. Što se tiče zikra, to je veliki ibadet, to nam je poznato. Ste dobila, ja ejuhel nadine amenu, o vjernici, zkuru Allahe zikren kathira,
Allaha mnogo spominite. Posebihuhu buketan vasila, jutrom i večeri ga slavite. Kada je došao melek Džibril Muhammedu alejhi selam, pita ga ahbirni anil ihsan, obavijesti me šta je to ihsan. Kaže Muhammed alejhi selam, men ta'bud Allaha ke enneke tarah, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Fa ilam takun tarah fa innahu yarak. Ako ti njega ne vidiš, on zaista tebe dobro vidi. Ovo je vrh islama, vrh pokornosti Allahu dželešanu. A na ovu deređu, na ovu stevu, dolazi se zikrom, stalnim spominjanjem Allaha dželešanu. Kao što je to radio naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zapostavljeni suneti po pitanju zikra jeste jutarnji i večernji zikr Muhammeda alaihi wasallam, braćo i sestre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi jutrom i navečer sa sabah namaza i pred akšam činio poznati jutarnji i večernji zikr kojim se štitio od džinskog šetanskog svijeta, pokazao nama kako da se zaštitimo zikrom spominjanjem Allaha dželešanu. Učio bih nekih 10 ili 15 dova, manje ili više, među njima takozvani poznati Sejdul Istighfar. Prvak istighfara, dova koja je prvak ili prva koja se uči kod traženja oprosta. Mi kad spomenemo traženje oprosta, nekako smo prema tome nemar, kao da nam to ne znači puno. A vjera je zasnovana na traženju oprosta. Pogledajte kuranske i hadijske dove, dove sunneta, vidjet ćete da se zasnivaju na traženju oprosta. E taj Sejdul Istighfar počinje sa Allahum enta rabbi la ilaha illa enta khalaqtani i tako dalje. A zatim se kaže ve ebu bi zembi, gospodaru moj, priznajem grijehe svoje, priznajem ti grijehe, fagfirli, pa mi oprosti. Fa innehu la yaghfiru dhunuba illa anta, jer niko ne može oprostiti grijehe osim ti. Zatim u tom zikru jutarnjem i večernjem uči se po 7 puta hasbi Allahu wa ni'mal vekil, te čuvene riječi hasbi Allahu wa ni'mal vekil, dovoljan mi Allah i divan on zaštitnik. Ovo su riječi Ibrahima alejhi selam, kasnije drugih poslanika. Hasbi Allahu wa ni'mal vekil, razgovara Musa alejhi selam. Hasbi Allahu wa ni'mal vekil, razgovara Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Hasbi Allahu wa ni'mal vekil, razgovara ashabi. I ovo se uči u teškim situacijama, u teškim trenucima. Ove riječi smiruju kod stresa. Dovoljno ti je, kako to znači, postane li kažeš hasbi Allahu wa ni'mal vekil. Zatim osjetiš jedan smiran. Dovoljan mi Allah i divan on zaštitnik. Od tih dova zapostavljenih, zaboravljenih jutarnjim i večernjim zikru, nadam se da ćete barem nešto zapamtiti. Ako hoće neko da mu zapiše, ja ću zapisati. Ovo su halal, znači. Ima a'udhu bi kelimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Utječem sa Allahovim savršenim riječima od zla koje je stvorio. Ove riječi je, braćo i sestre, Muhammed alejhi selam izgovarao štiteći se od sihra, od tog šetanskog svijeta, prije nego što su mu objavljeni kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas, mu'avi zetein. Dvije posljednje sure u mushafima. Zatim bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim. Za mene nema većih riječi zikra od ovoga. Obrati pažnju, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim. U ime Allaha s čim imenom ne može naumiti ništa što je na nebesima i što je na zemlji, i on je onaj koji sve čuje i koji sve zna. Ovo su velike riječi. Znam u ratu, pričao sam taj primjer, ljude koji su morali prijeći određenu distancu, daljinu, a snajper je tu pucao. Pa je krenuo jedan, snajper ga je pogodio, krenuo drugi, snajper ga je pogodio, krenuo treći, snajper ga je pogodio. Krenuo je četvrti, rekao bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa sallallahu. Izgovorio je riječi, krenuo je lagano prošetao, ništa mu se nije desilo. Ne učeš možda slučajno, možda ovaj snajperstar zaspao ili nešto. Jeste, a možda je sebe ovih riječi da on tad ne obrati pažnju ili da ne vidi toga koji prolazi. Nije to nikako čudo. U ratu su ljudi išli na 10-20 metara, spred njih je bio snajper, nisu znali. Čuli su kad je metak prozuju iznad glave. Onako kad na visini prozuju, a to je
Ali kad blizu, to je ću. Znači, znaš da je blizu prošao, onda vidiš, kad pogledaš odakle je došlo, nije te nikako mogao promašiti. Nema šanse. Osim vama kada i nersinem te mute da bi zniljani kitabe mađela. Niko ne može umrijeti dok mu dozva, zato ne dođe određeni taj čas. Nije došao. Možda taj zikr upravo bio sebe, da ovaj ne vidi gdje gaže, šta gaže. I tako dalje. To su stvari koje Allah najbolje poznaje. Od ovog zikra jesu i riječi Raditu billahi rabbamo bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam nebija. Zadovoljan sam da mi je Allah gospodar i Islam vjera i Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik. Kaže Allah, Allahu poslanik sallam, ko bude zadovoljan Islamom vjerom, Allahom gospodarom, Islamom vjerom, poslanikom alaihi wa sallam, Allah će biti zadovoljan sa njim. A to znači on je dženetlija. A ovdje riječ uče tri put izjutra i tri put pred akšam. Raditu billahi rabbam wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam nebija. Kad ovo čovjek izgovara sa srca, on je već sebe upisao među dženetlije. Da ne duljim dalje, završit ću ovo poglavlje riječima i zikrom koji učio Muhammed alaihi sallam. Naime, sin je vidio babu kako svako jutro sa sabaha i predakša uči Allahumma afini fi bedani, gospodaru sačuvaj mi tijelo. Allahumma afini fi sem'i, gospodaru sačuvaj mi sluh. Allahumma afini fi besari, gospodaru sačuvaj mi vid. La ilaha illa ente. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr, gospodaru sačuvaj mi od kufra. Wa min al-faqr, od siromaštva. Wa a'udhu bika min azabi al-kabr. Sačuvam od kaburskog azaba, la ilaha illa ente. Pa ga sin upita, babo, ti stalno učiš ove riječi, ustrajavaš na tome. Kaže, čuo sam da to radi stalno Rasulullah s.a.v. I to je njegov sunnet, a ja volim da slijedim sunnet Muhammeda s.a.v. I ovo je dosta zaboravljeno i zapostavljeno kod nas, pa eto nadam se barem nešto od ovoga da ćemo živjeti. Što se tiče namaza, ja sam rekao, hvala Allahu dželešanuhu, primijetim u bečkim džamijama većina džematlija klanja tahijetul mešdžid dva rekata kada uđe u džamiju prije nego što sjedne. Ali znajte, braćo moje sestre, ponavljam po ko zna koji put, ne može se uvijek klanjati tahijetul mešdžid. Ne može se stalno klanjati tahijetul mešdžid. Nije to od sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stalno klanjati. Ima četiri vremena u kojima je po hanbelijskom i po hanefijskom mesebu mekruh klanjati, pokuđeno. A po malikijskom mesebu haram tada klanjati bilo koju na filu i tehijetu mežit koju je na fila. A to je kada sunce izlazi. Zatim kad je izlašao dok ne odskoči za jedno koplje, to je nekih 50 minuta od izlaska. Nema na file. Zato bajram namaz klanjamo 50 minuta od izlaska sunca. Zatim kad je sunce u zenitu, to je takvimski prije takvinskog početka podne namaza, pa nekih 45 minuta prije toga, to je zenit i tada nema tahijetul mešhida. I kada se klanja i kiblija, kad sunce krene prema zapadu, tada nema tahijetul mešhida, odnosno nema na file. Kažu malikijsko mesec ovo haram. Ima dosta hadisa koji su mutefeku na leji po ovom pitanju, koji započnju sa neha Rasulullahi sallallahu alaihi sallam ali sada. Zabranio je Muhammed sallallahu alaihi sallam tada da se klanja namaz. Ono što je pak zapostavljeno od nafila po pitanju namaza od suneta Muhammedove sada, jeste recimo duha namaz. Neću govoriti o salatu te spi, hvala Allah, taj namaz oživljava. Ali duha namaz čini mi se da je dosta zapostavljen. Kad Muhammedove sada, kulu sulama mine nasi alaihi sadaka, kule jemin patlu fihi šems, svaka kost insanova na nju je obavezna sadaka. Svakog dana kada sunce izađe. Kaže se da imamo 360 kostiju u našem tijelu. Zanimljivo, toliko ima i dana po lunarnom kalendaru, hidžretskom. A kost se kaže na arapskom esulama. A selam, islam, musliman, isteslam je primiti islam, sve je to isti korijen, selam. Kao da nam Allah dželešanuhu poručuje insan, kada su mu kosti zdrave, on je insan. Ako polomi kost, ili će imati velike bolove, ili će pasti u postelju, ili će morati sa gipsom, sa štakama da hoda. A insan ako ostavi islam,
Isto kao kad spomi neku kost, od njega više nema insana. Ili ako nije primio islam, od njega nema insana. Može možda svojim rastom doći do nekih posljednjih odrpnica, ali fali tu uvijek tripe, uvijek je tu siromaš, uvijek nešto nedostaje. Namaz duha se klanja kad sunce otkoči za jedno koplje, rekli smo, pa do ovog početka zenita. U tom razmaku je duha namaz. Možete klanjati 2, 4, 6, 8 rekata. Kaže Muhammed Ali Sadam, kad insan zaspe, recimo čovjek uspuno sabah, vratio se da još malo odspava, pa se probudio. Kad god insan zaspe, šetan mu po hadisu Muhammed Ali Sadam sveže 3 čvora na glavi. I ljudi su jako čvornati kad ih ne razvezuju. Došli dole kod nas u Sarajevo, u Novi Pazar, Brčko, gdje god dođeš, uzmi samo prednost autom, čovjek iz auta izliječe, vadi, pišu još sluzao prednost, pun čvorova, nije razvezao. Kako se oni razvezuju? Kaže, kad čovjek probudi, probudio se i spomenuo Allah, rekao, alhamdulillah, što sam živ, hvala Allahu, dušu mi vratio. Tamo se prvi čvor razveže. Nakon toga, ode uzmi abdest, razveže mu se drugi čvor. Međutim, ne, zadržava se nama, ostade još jedan, opet je čvor. Treći se razviže, kaže, klanja 2 rekata. Kad znači spava preko noći, ustaje na sabah. Pa sabahske sunete klanja. Salatu feđer, hajru mi na dunja ova fiha, zato kaj Muhammed Ali Selam, 2 rekata sabaha su bolji dunja, ali kad se dolaži od toga što je na njemu. Ali ovo se odnosi na sunete, a znam se kako su tek farz. Ako se vratio poslije sabaha, popet usto, nek ponovi ovu proceduru, smo opet svezani čvorom. I tada klanja duha namaz. Duha namaz. To je to što kaže Muhammed Ali Selam, a kaže, kada ne dadne tu sadaku na kosti, sve to zamjenjuju 2 rekata duha namaza. Tu sadaku na 360 kosti u tih 360 eura, što bi inače da daje kojero trebao podijeliti. Također, od zapostavljenih suneta može se klanjati i nakon suneta podnevskih još 2 rekata. U predanju koji bilježi imam Tirmizi, kaže Muhammed Ali Selam, ko klanja 4 rekata nakon podnevskih farza, Allah će ga zabraniti džehennemskoj vatri. Postoji takozvani salatul ewabin, ili namaz onih koji su odani Allahu. Innehu ewab, kaže Allah Jadršanu za Ibrahim a.s. On je zaista bio odan. Salatul ewabin, namaz odani. On se klanja nakon akšamskih suneta, pa može sve do početka jacije, od 2 do 8 rekata isto. To su neki po pitanju, znači namaza, zaboravljeni ili zapostavljeni suneti. Što se tiče Kur'ana, polako ću izdavršavati, mislio sam da ću kraće govoriti, ali ova tema izgleda malo dulja. Spomenut ću prije svega suru Kul ja ejuhel kafirun. To je zapostavljena sura. Mnogi jezici zapravo to kad uče, a njena vrijednost je četvrtina Kur'ana. Pa analog o tome, 4 puta pročitati u suru je kao pročitati Kur'an. Ona se uči po sunetu Muhammeda alejhi selam na prvom rekatu sabahskih suneta. Uči se na prvom rekatu akšamskih suneta. I uči se na drugom rekatu vitr namaza po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi selam. I još nešto što ljudi ne znaju. Sunet je pred spavanje proučiti suru Kul ja ejuhel kafirun. Jer ona ulazi u red sura koje se zove Mukeškeše. Odnosno one koje čiste od širka. To su sura Teuba, Kul ja ejuhel kafirun i Kul huvallahu ehad. Pa znači kad hoćeš da legneš, ako si to on dalje počinio nešto što bi moglo ići na širk, proučiš suru Kul ja ejuhel kafirun pred spavanje i to je čisti, alhamdulillah. A baš kad sad Kul huvallahu ehad ili baš kajtul kursija koja te štiti dok spavaš. Također, Muhammed alejhi salatu ve selam, kako to prenosi Aisha radijallahu anha, nikada nije zaspao, a da nije proučio 2 sure od po 30 ajeta. U Kur'anu imaju 2 sure od 30 ajeta, suratu Sečde i suratu Mulk. Sura Sečde je na 415. stranici, malo prije Jasina, u Mushafima, a suratu Mulk je prva sura pred zadnjeg džuza Kur'ana, 29. I počinje sa Tebareke ladhi bijedihil mulku, zato se taj džuz zove džuz Tebareke. Onaj koji bude redovno učio svake noće, nauče brzo na pamet jedno i drugo. A Muhammed Ali Selam kaže, nikada ne bi zaspao da te sure ne bi proučio. A kaže, ako bi
zaspo nekada da ih nije proučio, nadoknadio bi to sljedećeg dana od sabaha do podne namaza bi ih proučio. A vrijednost sure Mulk jeste, ko što kada sura sa srnem, da će se ona zauzimati na sudnjem danu za svog sahibiju, za svog druga koji se družio s njom, za svog učača, zauzimat će se za njega sve dok mu Allah ne oprosti njenim sebebom. Tako da je to sura sa velikim značenjem. Mislim da ovo ljudi ne poznaju. Uglavnom se skoncentrali kod nas na suru Jasin i hvala Allahu na tome, ali evo sura Mulk ima jako veliko značenje. Da će se zauzimat na sudnjem danu za svog učača, dok mu Allah ne oprosti. Znači, veliki će to šefađija biti. Spomenuo bih i suru Kehf. Hvala Allahu, ona je oživljena, uči se petkom, a petak je četvrtak najveći od akšama, petak sve do akšama, sve to petak, početak dana od akšama. I može se proučiti. Najbolje bi bilo proučiti do džume namaza. Kad Muhammed alejhi salatu vesselam ko uči petkom suru Kehf, bit će mu oprošteni manji grijesi koje prouči između dva petka. To je dunjalučka nagrada. A ahiretska, da će mu se na ahiretu svjetlo koje će izbijati ispod njegovih nogu i dopre do nebeskog svoda. Jer na sudnjem danu neće biti svjetla. Tama, zulm je osnova. Neko će imat prekidač da upali, ali mnogi neće. Upalit će se svjetlo muminima, iskrenim vjernicima. A sura Kehf će biti svjetlo onome koje bude petkom učio, i to je potvrđeni sunet Muhammedu alejhi selam, dobrano zaboravljen i zapostavljen kod nas. Evo, htio sam samo još kazati po pitanju higijene, koja je svakako od najbitnijih segmenata islama, to huru, šatrul iman, čistoća i čišćenje je veliki dio imana. Samo jednu stvar ovako koja je zanimljiva, tiče se higijene usta, zuba. Musliman, mumin, klanjač, treba o tome voditi računa. Kad pazite, Muhammed alejhi selam kaže, hadis Buhari i Muslim bilježe, muttafekun alejhi, lalla an ashqa ala ummati la'amartuhum bis-siwaki 'inda kulli salat. Da se ne bojim da ću otežati mom umetu, naredio bih im da peru zube prije svakog namaza. Da se ne bojim da ću im otežati. Nećemo će držati. A kaže Muhammed alejhi selam, kada bi pio mlijeko, poslije toga bi i zapravo usta i opro zube. I to je sunet također zaboravljen i zapostavljen, sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Eto, ne bih dalje da vas zadržavam. Nadam se da ovo bilo nekome zanimljivo i nadam se barem nešto od ovoga, ako Bog da, da ćemo sprovesti večeras, jer ko oživi jedan sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je ogromno kod Allaha dželešanu. Moja praksa je, a eto, u tradiciju lijepu ne treba prekidati, da spomenem i neku literaturu nakon ovog svog predavanja, da se time okoristim. Ovdje imam jednu knjižicu, nazvaću je knjižica Remala obimom, ali je knjižurina svojim sadržajem. Riznica mudrosti Abdullah ibn Mubareka. Jeste čuli za Abdullah ibn Mubareka, braću? Jedan od najvećih alima hadisa svog vremena i veliki borac na Allahovom putu. Bio je toliko pobožan da jednom prilikom krenuo na hač, vidio ženu sa djetetom, samohranu majku, tako da prevedemo danas, pa svu svoju poputbinu dao njoj i vratio se kući. Nije otišao na hač. A ljudi kad su vratili s hađa, govorili smo, vidjeli smo te Tavafnici oko Kabe, vidjeli smo te na Arafatu, vidjeli smo te na Muzdalifi. To je onaj insan koji kaže, kad je ušao kod jednog pobožnjaka, čuo da je pobožan, pa usput svratio da ga upozna. A taj pobožnjak bio pobožan, ga malo oholost savladala, pa ne obrati pažnju Abdullah ibn Mubareka, nije znao da je to on. On je bio čuven u to vrijeme, ali ovaj nije znao da je to on. Abdullah ibn Mubarek vidio ovaj obraćan pažnju, nije ga ustali krio svojim putem. Ljudi vam rekao, šalat se smilovo, znaš ko je ovo, ko? Abdullah ibn Mubarek ovaj kaže, subhanallah. Brzo se potrača za njim, susliže ga i reče, halali, nisam znao da si ti Abdullah ibn Mubarek. Postavjetuj me. Ali mu reče, nemoj nikada izaći iz svoje kuće, a da prvi čovjek koji ne ugledaš, pomisliš, gospodaru, ovaj je bolji od mene. Ovo je znači knjižica njegovih mudrosti, samo ću nekoliko pročitati ovaj. Ovo je znači par eura, mislim da svako ovo sebi treba, i ovo za 20 minuta, pola sata možete pročitati, a ovo na pamet treba naučiti. Kaže, robovi dunjaluka napuste dunjaluk, a da ne okuse najljepše što im on ima da ponudi. A šta je to, pitaše ga na dunjaluku, najljepše on reče, spoznaja uzvišenog Allaha dželešanu.
36. stranci kaže: ništa me ne pogađa kao to što ne mogu naći nikoga ko bi mi bio brat po vjeri u ime Allaha. Kad je to kazao Abdullah ibn Zubair? Zanimljivo. I vam na 39. stranci kaže: Abdullah ibn Mubarak obratio se Sufjanu Sebriju, kaže: koliko je Ebu Hanife bio daleko od ogovaranja. A ovaj reče: nikad ga nisam čuo da ogovara čak ni neprijatelja. A Sufjan mu odgovorio: tako mi je Allah, je bio toliko pametan da tim činom nije htio uništiti svoja dobra djela. Dalje kažemo: u našem dobu ne znam nikoga ko je spreman da otvorenih prsa prihvati savi. Kad je živio Abdullah ibn Mubarak, još uvijek je bilo hajra umetu, a koje stvari govorio. Neko se tako jednom prilikom požalio kako više nema ljudi koji su spremni dati savjet. A on reče: a gdje su oni koji su spremni da ga prihvate? I evo još jedna, ovako, barem meni zanimljiva. Kaže: ostavi se pretjeranog zagledanja, bit ćeš bogobojazan. Ostavi se pretjeranog govora, bit ćeš mudar. Ostavi se pretjeranog jedenja, bit ćeš od onih koji su istrajni u pokornosti i baretu. A ostavi se traganja za greškama drugih, pa ćeš početi primjećivati vlastite greške. Zaista, vrlo mudre stvari, eto. I na kraju, evo, ovu knjigu već znate, vjerujem, knjiga Povratak. Ovo je knjiga koja je mnoge vratila Allahu Dželešanu. Zato se zove Povratak, ja ne znam po koji put spominjem. Ima to još jedan kontinent, neki su je tražili kad je nema. Knjiga koja je mnoge oči rasplakala i mnoga srca rastužila i obradovala, jedna od najljepših knjiga koju sam, eto, u životu svakako pročitao, mogu to kazati, pa ima tamo mogućnost da se ovo nabavi, da vas Allah nagradi, molim Allah da nam u Kabuli nam oprosti i da bude od onih sa kojim, da budemo od onih sa kojim on zadovoljan i najbliži njemu i na dunjalu i na ahiretu, od onih koji istinski slijede sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Selam alejkum. Samo još par informacija da prenesem, dakle ja želim promovisati neke projekte ili ideje. Stvari radi se o svečanosti koju organizuje naš centar, Islamski kulturni centar Bošnjaka u Beču, 14. aprila. Dakle, 14. aprila, to je za dva vikenda. Povod svečanosti je zvanično otvaranje džemata El Ihsan. Ono što želim sa ponosom da najavim jeste da će naš specijalni gost na ovoj svečanosti biti uvaženi muftija Muhammed Efendija Zukorlić. Musa Efendija je pričao o zapostavljanju suneta. Ovo mi daje povod da kažem da je ovo prilike da oživimo jedan sunet, a taj sunet je da oni koji su prisutni obavijeste odsutnije. To su poslanik i ashabi redovno radili. Dakle, ako oživimo ovaj sunet, pa mi koji smo večeras prisutni imaćemo nagrade. Ako ga zapostavimo, plašim se da nećemo imati nešto drugo. Znači, 14. aprila u 18 časova ovdje u Vodar institutu, u velikoj sali, manifestacija sa specijalnim gostom muftijom Muamerom Efendijom Zukorlićem. Naravno, mi se moramo naučiti i pomalo nam je to obaveza. Ne smijemo dozvoliti, braćo, kada dolaze ti naši prvaci, da nam je preče da odemo da kupimo jabuke u Hofer od toga da budemo uz naše prvake. Zaista, ako smo na tom nivou, onda trebamo da se izgrađujemo. Nekada se događa da ima takvih naznaka, ali nadam se da je vreme pred nama da se stvari poprave. I još želim najaviti turnir 22. aprila, dakle opet turnir koji organizuje sportski klub u okviru našeg centra. Turnir počinje u 10 sati izutra. Možete prijaviti svoje ekipe, sve rezervisano, sale, sudije, nagrade i ostalo. Sve informacije više možete i dobiti kod našeg predstavnika sportskog kluba koji je tu, Mujur Plojević. Sport je dio naše vjere, a ono što je najvažnije u ovom projektu sporta, da se mi družimo i upoznamo i zbližimo i Allaha dželešanu. Ja vam se još jednom zahvaljujem. Hvala vam svima. Selamu alejkum ve rahmetullahi. Samo obavijestim da je u prethodnoj akciji prikupljanja pomoći sirijskom narodu koju smo imali prošle tribine,
prikupljeno i proslijeđeno 1825 eura. Molim Allah dželešanu da se oni koji su u pomenutoj akciji učestvovali obilato nagradi, a da narodu Sirije podari slobodu i mir. Sljedeća tribina će se također održati tutu Vonderka u Ljubijeki i bit će u subotu 28. aprila sa početkom u 19. sati. I da najavim još završnu dovu od profesora Ašare i dovu od profesora Sanjina Muse, a poslije toga vas pozivamo na uobičajeno druženje od bosanske specijalite sami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وارحمنا يا أرحم الراحمين وكفر عنا سيئاتنا واستر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم ربنا إنك أنت العفو الكريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان وجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا اهدنا زدنا هدى وجعلنا من المهتدين واهدنا فيمن هديت يا خير الهادي وسددنا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا فرقانا وارنا حقا حقا وارزقنا اتباعه وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم ربنا تقبل منا وجعلنا من المخلصين وجعلنا من الصادقين يا رب العالمين وكن بنا ولا تكن علينا وانصرنا بنصرك العزيز يا خير الناصرين اللهم ربنا آفنا واجبرنا واحفظنا من كل جنوب يا خير الحافظين اللهم ربنا انزل سكينتك علينا ولا قلوبنا ولا قلوب اهلنا ولا بيوتنا ولا بيوت المسلمين يا رب العالمين اللهم انزل الاسلام وعزل في كل اللهم انزل الاسلام وعزل المسلمين في كل مكان خاصه في سوريا يا رب العالمين انك السميع الدعاء انك خير الناصرين إنك ولي المسلمين إنك ولي المؤمنين إنك ناس مظلومين يا رب العالمين إنك السميع الدعاء وإنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لله تعالى الفاتحة